I došli smo do dijela jutarnjeg programa u kojem govorimo o Centru za sport Univerziteta u Tuzli. Najbolje detalje i informacije od samog osnivanja do danas, cilju, ulozi i svemu onome što je vezano za Centar za sport, kazat će nam Alan Alagić, sekretar Centra za sport Univerziteta u Tuzli. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona i naravno svim budućim brucošima Univerziteta u Tuzli. 10 godina, već jubilej. Pa evo, možemo reći da, da je već jubilej 10 godina postojanja i rada Centra za sport Univerziteta u Tuzli kao podorganizacione jedinice, ali evo da kažem da sport i van nastavne aktivnosti i kulturne aktivnosti na Univerzitetu u Tuzli datiraju daleko u prošlost od čak 1979. kada su sve te aktivnosti bile organizirane preko Centra za društvene djelatnosti Univerziteta u Tuzli i tada u to vrijeme sport i van nastavne aktivnosti su bile izuzetno dobro organizirane kroz različita sportska društva, tada onaj visokoobrazovni institucija, pa su postojala sportska društva Akademik, zatim student, zatim ekonom, tehnolog i tako dalje, a postojalo i omladinsko sportsko društvo Student, u okviru kojeg je postojao i radio fudbalski klub. Zatim 1984. se osnovao i skijaški klub, čija je uloga bila da pruža usluge obučavanja, skijanja studenata, zaposlenika i građanstva. Da. Kažete, kako to sve danas funkcioniše kada govorimo o Centru za sport? Pa evo, kada govorimo o Centru za sport i generalno o sportu i kulturi na Univerzitetu u Tuzli, mi smo prepisali ovo što je bilo dobro iz prethodnog perioda. Tako je. Imamo izuzetno dobru saradnju sa studentskim parlamentom Univerziteta u Tuzli. Znači, uloga Centra za sport je da prepoznaje potrebe i afinitete studenata i zatim da obezbijedi sve moguće preduslove za organizaciju sportskih, kulturnih i drugih događaja na Univerzitetu Tuzli. Naša osnovna zadaća i ciljevi je da unaprijedi postojeće i stvori nove mehanizme koje bi naravno trebali doprinijeti razvoju svih sportsko-rekreativnih aktivnosti na Univerzitetu Tuzli. E sada, kada govorimo o organizaciji sporta, možemo podijeliti u 3 segmenta. Prvi segment je... Ja sam pomislila da imaju 2 segmenta, studenti i profesori. Pa ako dijelimo po tom osnovu, da. Imamo po ta dva osnova. Ali evo ovako, mi realizujemo naše aktivnosti. To su masovne rekreativne aktivnosti, uglavnom gdje svi studenti, odnosno i zaposlenici, budući potencijalni brucoši studenti koji se budu upisali na Univerzitetu u Tuzli, moći će koristiti te usluge, a to su recimo aerobik, zatim ples, aktivnosti u prirodi. Zatim imamo sportsku rekreaciju. To je sportska rekreacija u smislu da se organizuju ligaška takmičenja u različitim sportskim disciplinama tokom čitave akademske godine na Univerzitetu u Tuzli, gdje radimo zajedno sa studentskim parlamentom Univerziteta u Tuzli. I imamo ovu treću, a to je kvalitetni sport. Evo, upravo treba u nekom narednom periodu da se desi i reaktiviranje Univerzitetskog košarkaškog kluba Student, tako da i oni koji se bave malo ozbiljnije, profesionalnije sportom, imat će mogućnost, jer koji ima afiniteta prema košarci, da bude dio bude dio te priče. Gdje se sve to odvija kada govorimo o sportu, o plesu? Odlično pitanje. Zaista Univerzitet Tuzla je jedan od rijetkih univerziteta u Bosni i Hercegovini i regionu, možemo reći, koji posjeduje zavidnu infrastrukturu. Znači, 3 sportske dvorane, univerzitetska sportska dvorana, zatim sportska dvorana na Filozofskom fakultetu, sportska dvorana na Fakultetu za tjelesni odgoj i sport, zatim tu su sportski tereni i drugi objekti u kampusu Univerziteta u Tuzli. Tako da, evo, zaista postoji, što je jedan od veoma bitnih segmenata, ta sportska infrastruktura. Koliko ste vi općenito zadovoljni samim rezultatima? Ajde, sad ćemo segment po segment, kazali ste. Evo da kažemo o sportu. Zaista... I ta zainteresovanost studenata kolika je?
zaista pridodaje se velika pažnja. Univerzitet u Tuzli pridodaje veliku pažnju van nastavnim aktivnostima, pogotovo što se tiče sporta. U prilog tome ide da organizacija ovakvih takmičenja, ligaških takmičenja u malom nogometu, zatim u odbojci, košarci, stonom, tenisu, govore o tome da je Univerzitet Tuzli opredjeljen i prepoznaje i shvata koliko je bitna ta vannastavna aktivnost za naše studente. Ono što želimo da kažemo je da evo, mi smo jedan od rijetkih univerziteta koji će omogućiti, pružiti sve potrebne uslove da evo i ovi budući brucaši koji žele da se opredijele za neki od fakulteta, da u van nastavno vrijeme će zaista imati dosta tih sportskih sadržaja. Tu su mnogobrojne ijade, zatim međuuniverzitetski susreti, odlasci na druge univerzitete, na druge sportske susrete. Zatim mi smo često organizatori mnogobrojnih međuuniverzitetskih sportskih susreta. Prepoznatljivi smo po sportskoj manifestaciji Balkanijada gdje studentski parlament zaista odigrava veliku ulogu u organizaciji te manifestacije. Tako da evo, mi smo zaista što se tiče tih sportskih aktivnosti nudimo jednu široku lepezu sportskih disciplina, tako da evo, ovom prilikom pozivamo sve buduće maturante da pored odabira svoje buduće profesije, zaista razlog više zašto da upišu univerzitet u Tuzli su i ove van nastavne aktivnosti. Ko je zadužen za te van nastavne aktivnosti? Ko se dakle angažuje u ovom dijelu sporta, u dijelu plesa? Što se tiče organizacije, Centar za sport kao neka krovni organ je taj koji planira, organizuje, sprovodi zajedno sa studentskim parlamentom Univerziteta u Tuzli i naravno tu je i Fakultet za tjelesni odgovor i sport koji je baza uz maksimalnu podršku. Tu je jedna sinergija koja zaista na kraju doprinosi da svi ti sadržaji budu što kvalitetniji, sadržajniji, organizovaniji, jer ono što je veoma bitno je to je da se sve te aktivnosti održavaju pod navodnicima, bi rekli pod nadzorom, odnosno planira, organizuje, sprovodi, kontroliše i uključeni su maksimalno svi, naravno oni koji imaju afiniteta i želju za sportom, pogotovo iz ovih studentskih organizacija. Zašto su najviše zainteresovani studenti? Pa, kada govorimo o nekoj muškoj populaciji, tu je uvijek mali nogomet, zatim tu je i košarka, ženska odbojka, kad govorimo o plesu, tu uglavnom prevladavaju djevojke, mada ima dosta i muškaraca. Dobri plesača. Jeste, dobri plesača. A što se tiče tog kulturnog dijela, organiziramo i univerzitetske plesne balove po kojima je univerzitet u Tuzli. I po tome ste prepoznatljivi. Jeste, zaista u Bosni i Hercegovini nije se do sad dešavalo da jedan univerzitet organizira takve manifestacije. Sve ove aktivnosti, da napomenem, su besplatne za studente, što je isto veoma bitno, tako da evo, svašta nešto radi. Mi koji nismo na univerzitetu, vrlo često vam zavidimo kada organizujete te balove, vrlo bi rado došli i imamo li priliku možda da budemo na jednom od takvih balova, da prisustvujemo, da zajedno sa vama plešemo. Naravno, svakako. Prilikom organizacije univerzitetskih plesnih balova, mi prije toga napravimo i plesnu školu gdje pozovemo studente, zaposlenike i građanstvo i odaziva se veliki broj građana zaista na tu besplatnu školu plesa. I zatim, kao kruna svega toga, je i organizacija tog plesnog bala gdje se uz muziku, druženje, zabavimo, plešemo. I proglase se najbolji. I proglase se najbolji, naravno, jer uglavnom obezbijedimo i neke vrijedne nagrade za najbolji plesni par. Dešavalo se i imali smo u prošlosti, znači da to bude odlazak za dvoje, za njih, u Španiju i tako. Velika motivacija za studente. Idemo na narednu priču. Spomenuli ste dobru saradnju sa studentskim parlamentom. Ovog momenta sa nama Mila Omersoftić, predsjednica studentskog parlamenta. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro.
bolje vas našla. Hvala vam što ste nam ustupili priliku da se obratimo našim budućim kolegicama i kolegama. Zadovoljstvo nam je, naravno. Evo, gospodin Alagić je kazao da imate dobru saradnju, dakle, Centar za sport i kulturu i, naravno, vi kao predstavnik studentskog parlamenta. Kažete nam kakva je to saradnja, kakvi su vaši, odnosno kakva je vaša uloga u svemu ovome, kako danas djelujete, funkcija, prava i, naravno, obaveze? Pa ovako, prije svega, naravno, kao što je već to gospodin Alan spomenuo, tu su mnoge zaista sportsko-rekreativne aktivnosti u kojima zajedno uzmamo učešće sa Centrom za sport sa Univerzitetom u Tuzli, kako lokalnog, tako i regionalnog karaktera, koje te aktivnosti imaju za cilj poboljšati tu međuuniverzitetsku saradnju, imaju za cilj upoznavanje studenata. Međutim, pored toga, Studentski parlament Univerziteta u Tuzli je jedno demokratski organizovano udruženje koje djeluje kao krovni predstavnički studentski organ studenata Univerziteta u Tuzli. Ima dakle obavezu zastupanja interesa studenata Univerziteta u Tuzli te učestvovanja u radu i odlučivanju u organima Univerziteta u Tuzli. Ono što je bitno naglasiti je da se studentski parlament sastoji od svojih verifikovanih sastavnica, to je studentskih vijeća koja djeluju na nivou fakulteta, i sama skupština studentskog parlamenta sastoji se od po 5 delegata sa svakog fakulteta, i ta studentska vijeća su u stvari nekako spona između studenata na fakultetu i između izvršnog organa, to jeste predsjedništva studentskog parlamenta. Na taj način studenti naravno imaju pravo da delegiraju svoja pitanja, zahtjeve kroz svoja vijeća, svoje predstavnike u vijeću i u studentskom parlamentu. I ono što se možemo pohvaliti je da smo stvarno mnogo aktivni i da smo mnogo nekakvih beneficija izborili za naše studente. Jer nekako osnovni cilj rada studentskog parlamenta je rješavanje tih statusnih pitanja i poboljšanje studentskog standarda na Univerzitetu u Tuzli, a naravno pored toga dolazi organizacija raznih kongresa, seminara, tih sportsko-rekreativnih dešavanja, studentskih putovanja itd. Ono čime se sigurno možemo pohvaliti je da smo u svojim aktivnostima uspjeli izboriti pa vrlo vjerovatno i najjeftiniju školarinu na jednom javnom univerzitetu u Bosni i Hercegovini, da je uspjeli smo riješiti pitanje SVP ili samofinansirajućih studenata koji nakon prve godine studija kad daju uslov odmah prelaze na finansiranje iz budžeta, što je jako bitno i olakšavajuće za studente. Pored toga, svojim angažmanima smo uspjeli sve kroz riješiti kroz, dakle, važeći akti, kroz Zakon o visokom obrazovanju, kroz statut Univerziteta u Tuzli, riješiti problem komisijskog polaganja ispita gdje, na primjer, studenti ne trebaju plaćati izlazak komisije, te predmetni nastavnik ne smije biti član komisije za razliku kako je to na drugim univerzitetima. Riješeno je pitanje broja rokova sa redovnih 3 na sadašnjih pa 8 rokova. Našim angažmanom je opremljena učionica za studente na medicinskom fakultetu, opremljena su 2 amfiteatra na elektrotehničkom fakultetu, tu na angažman studentskog parlamenta i sredstava studentskog centra Univerziteta u Tuzli. Opremljene su, stalno radimo neke ekoakcije, čišćenje, uređenja oko studentskih domova, oko fakulteta. I tu ja bih spomenula jedan lijep projekat koji nam uvijek nekako daje pozitivnu energiju, to je projekat Sjetice Cimi Raja Osani, gdje u koordinaciji sa Udruženjem studenata studentskog centra Studenjak i uz pomoć nekih starih studenata koji su prije bili stanari doma, koji su sad ostvareni poslovni ljudi, uz njihove neke simbolične novčane pomoći, sadašnji studenti volonteri uređuju paviljone studentskog centra da bi oni bili što ljepši i što bolji za življenje našim budućim i sadašnjim studentima.
Što se tiče, još treba pomenuti rješavanje pitanja statusa apsolvenata i matrikulanata koji nisu uopće bili prepoznati u sistemu, mislim na imatrikulante, bilo je preko 2000 takvih studenata, našim aktivnostima su se kroz zakon i statut jeli oni riješeno njihovo pitanje. Pored toga, naravno, tu su sve te sportsko-rekreativno-kulturne aktivnosti koje je već gospodin Alan spominjao. Tu su i neki jeli, kongresi, tu je Tuzla Brain Week, studenata medicinskog fakulteta, studentskog vijeća Medicus, kongres Georex koji organizuju studenti Rudarskog geološkog građevinskog fakulteta u Tuzli. Oni svake godine obilježavaju dan rudara i značajne datume, jeli, inače obilježavamo značajne datume za Bosnu i Hercegovinu. Recimo, baš nedavno studenti studentskog vijeća Filozofskog fakulteta imali su propratne aktivnosti za obilježavanje 25. maja i dana bijelih traka. Pa tu su putovanja na sajam knjige u Beogradu i Zagrebu po najpristupačnijim cijenama. I naravno Balkanijada koja je regionalni projekat gdje veliki broj studenata ugostili smo u prethodnih par godina i svi zaista odlaze sa nekim lijepim uspomenama, svi jedva čekaju da se vrate u Tuzlu, nose lijepe uspomene. Tu su naše redovne ligaška takmičenja, UNTZ, futsal liga, volejbol liga i basketbol liga. Srebrenica kup, UNTZ studenja kup, to su sve neke slobodne aktivnosti i zaista je svaki put sve veći i veći broj studenata koji se odazivaju i žele da učestvuju u tim jeli, našim aktivnostima. Ono što se možemo također pohvaliti da smo prošle sedmice bili domaćini organizacije osnivačke skupštine Unije studenata Federacije Bosne i Hercegovine koja će na federalnom nivou zastupati interese studenta i tu smo zaista kolege koji su došli sa ostala, još tri javna univerziteta u Bosni i Hercegovini su bili zaista zadovoljni i ponijeli su također neke lijepe uspomene. Bitno je razvijati tu neku međuuniverzitetsku saradnju da bismo mi kao studenti razmijenili neka pozitivna i negativna iskustva i te pozitivna iskustva primijenili jedni od drugih na našim univerzitetima. Hvala vam lijepo za odvojeno vrijeme. Upoznali ste nas dakle, do krajnjih detalja koja je uloga studentskog parlamenta. Ja vam želim da i u narednom periodu budete, dakle, da stremite ka tom cilju, da studenti imaju što veća prava, odnosno na prava koja im pripadaju, je li tako, kada se upišu na Univerzitet u Tuzli. Hvala vam lijepo za uključenje. Hvala vama. Čuli smo, dakle, koja je uloga studentskog parlamenta. Pomenuto je, dakle, da se svake godine organizuje ta međuuniverzitetska saradnja. Prošla godina baš to nije dozvolila. Mi se nadamo da će u narednoj akademskoj godini biti mnogo drugačije i da će te stvari krenuti pravim putem, da tako kažem. Pa jeste, ova epidemiološka situacija, jel, poznato nam i svima, je uzrokovala to što je uzrokovala i moramo se, jel, svi pridržavati tih preporučenih mjera. Evo, kao što ste vi rekli, mi se nadamo da će u skorije vrijeme, da ćemo se moći vratiti starim stazama onako kako smo i prije radili. A evo, rekao bi da recimo Kruna je i organizacija jedne manifestacije, izbor najboljih sportista univerziteta u Tuzli, takmičenja naših koje mi organiziramo, gdje evo na ovaj način univerzitet opet daje značaj, pridodaje veliku pažnju ovim sportskim aktivnostima koje se tokom čitave godine realizuju i na toj manifestaciji dodjeljuju se priznanja uspješnim pojedincima, bira se najbolji sportista takmičenja univerziteta u Tuzli, jer naravno i u pojedinačnom i ekipnom ekipnim sportovima. Tako da evo i na ovaj način univerzitet zaista pridodaje veliku, veliku pažnju tim van nastavnim aktivnostima. Da u prilog tome ide da će u skladu sa strategijom razvoja univerziteta u Tuzli i akcionim planom doći do reorganizacije centra za sport. On će prerasti u centar za sport
sport, kulturu i umjetnost, što daje jednu novu širinu gdje će studenti... Jednu novu dimenziju gdje će se moći izrasti, evo, i kada govorite umjetnost. Tako je, u potpunom, jer ima zaista na univerzitetu u Tuzli mnogo talentovani studenti. Mnogo talentovani u različitim vrstama umjetnosti, tako da evo ovom prilikom pozivamo i da nam se jave, tako da ćemo organizirati razne umjetničke, muzičke, poetske, književne i druge večeri i slične aktivnosti. Tako da evo i na ovaj način univerzitet u Tuzli pokazuje opredjeljenje da studenti pored ovog formalnog obrazovanja koje zna zaista biti i naporno i teško, postoje ove aktivnosti koje preko koji će opuštajuće moći napuniti baterije i ponovo uzeti knjigu u ruke, prioniti, što bi rekao. Hvala vam lijepa za odvojeno vrijeme, za gostovanje u jutarnjem programu. Drago nam je da smo u ovom nekom proteklom periodu zaista mnogo govorili o Univerzitetu u Tuzli, o fakultetima. Predstavljamo ih i evo u narednom periodu. I drago nam je da smo i u ovom dijelu progovorili, dakle, da univerzitet, odnosno fakulteti Univerziteta u Tuzli nisu samo puko učenje, nego da tu ima i ovakvih aktivnosti koje ste vi najavili, što je evo jedna prednost za sve studente koji budu dio ove priče, odnosno koji budu studirali na Univerzitetu u Tuzli, na jednom od fakulteta, naravno, i da svoju sportsku, plesnu, umjetničku, dakle, kreativnost mogu izraziti upravo na terenima, u salama ili eventualno u nekim drugim prostorijama koje će biti namijenjene za ovaj umjetnički dio. Tako je. Hvala vama što zaista pratite naš rad i što ste nas pozvali i prepoznali da i ove van nastavne aktivnosti zaista utiču na razvoj jedne cjelovite, kompletne ličnosti, individue i tako. Tako da, evo, mi pozivamo ovom prilikom da se studenti budući potencijalni brucoši dobrodošli. Dobrodošli, mi smo tu. Hvala lijepa. Hvala vama.